Kada će Republika Srpska i BiH dobiti vakcine protiv COVID-19, još uvijek nije poznato. Dolazak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Sarajevo i donacija 10.000 doza, uprkos tome, izazvala je oprečno reagovanje. Postavlja se pitanje, ko je u vrijeme pandemije odgovoran da vakcina koja život spašava postane političko pitanje? Mogu, da me ne shvatite pogrešno, da pohvalim ponašanje Komšića, Džaferovića i Dodika, koji su na neki način dočekali gospodina Aleksandra Vučića, zahvalili se na izrazito vrijednoj donaciji, donaciji koja život znači određenom broju ljudi, ali mi nije jasno šta je ministarka Turković htjela da kaže da su to vakcine koje su za siromašne zemlje, a vi ste pritom ministarka jedne od najsiromašnijih zemalja u Europi. Kakva je poruka gospodine Turkoviću? Umjesto što kudi predsjednika Srbije, moje pitanje za nju, šta je radila u proteklim mjesecima? 30 godina se bavi kao, na neki način, kao inostranim poslovima, bila ambasador, nema gdje nije bilo. Zašto nije iskoristila te veze da Bosni i Hercegovini omogući nabavku vakcina? Sastanak Izetbegovića, Dodika i Čovića sa specijalnim predstavnikom Evropske unije u BiH još jednom je pokrenuo pitanje 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije koje BiH treba da ispuni kako bi dobila preporuku za otvaranje pregovora o pridruživanju Evropskoj uniji, ali i prenosu nadležnosti, o čemu je Nešić rekao sljedeće. Da se nije odmaklo ti 14 prioriteta, ali ja mislim da od prenosa nadležnosti ne smije i ne može biti ništa. Republika Srpska ne želi da da ništa svoje nadležnosti više na nivo zajedničke institucije. Kraj, tačka. I tu treba da bude jasna poruka svih lidera Srba iz Republike Srpske. DNS nikad nije učestvovao u prijenosu nadležnosti i nikad nećemo učestvovati u prijenosu nadležnosti. Sve što znači prijenos nadležnosti, mi u tome ne učestvujemo. Demokratski narodni savez je izlaskom iz vladajuće koalicije izazvao turbulencije koje se još ne smiruju. A Nešić kaže da je time pokazano kako DNS je najvitalnija politička opcija opozicije. Najveći neprijatelj vladajuće stranke je Demokratski narodni savez. Mene svakodnevno zovu. Ono što je jako zanimljivo, ja imam puno prijatelja u vladajućoj stranci koji me zovu i kažu Nešiću, trnsi mu oku. Samo im je cilj da DNS bude što slabiji. Zašto baš DNS? Šta je? Što baš to DNS? Pa kaže, on su naučili kako će sa SDS-om i sa PDP-om. Ali kaže, ne znam i kako će s vama. Pogotovo... Naučit će. Neće naučiti. Mislim. Ne mogu oni to naučiti. Moju energiju i energiju ljudi koji sa mnom nalazi u predsjedništvu. Na pitanje da li sebe vidi kao budućeg predsjednika Republike Srpske, Nešić odgovara. Ako ja dobijem povjerenje Demokratskog narodnog saveza, ako stranka to bude zahtijevala, ako uspijem da obezbijedim neki široki front da budem kandidat za predsjednika Republike Srpske, ja sam spreman da taj teret nosim. Imam dovoljno hrabrosti, smatram da sam dovoljno kompletna ličnost da mogu da iznesem tu utakmicu. I da vam kažem nešto direktno, da mi ne zamjerite. Ako budem kandidat za predsjednika Republike Srpske, pobjeću. DNS je politička partija koja traje 20 godina i u svim gradskim odborima u kojima su rezultati na proteklim izborima bili ispod 10% su ispod nivoa stranke. Iz tog razloga Nešić najavljuje smjene, a snage u DNS-u u buduće činit će samo mladi i perspektivni ljudi koji se bore da od svojih lokalnih zajednica učine boljim mjestom za život svih, rekao između ostalog predsjednik DNS-a Nenad Nešić u emisiji Puls Ben televizije.